kompanija Ars. Moderno opremljene benzinske pumpe na tranzitu i u špilji sa sadržajima koji će u potpunosti ispuniti sve potrebe vozača putničkih i teretnih vozila. Aktuelno, akumulatori Vesna, Tesla, Topla i Topline. Gume, Sava i Kelly, Permant i Antifriz po akcijskim cijenama, autokozmetika. Širok izbor ulja i maziva domaćeg brenda, rafinerije ulja Modrića, Shell, Castrol i Elf ulja. Sve vrste motornih goriva, novo Eurodiesel Max Power, poboljšava rad motora, smanjena potrošnja goriva, plin, kućna dostava lož ulja. Osvježenje uz veliki izbor pića i hrane, gotovih jela, pizza i jela sa roštilja potražite u restoranu benzinske pumpe na tranzitu. A na dohvat ruke nalazi se savremena automatska praonica Ars Car Wash. Tehnički pregled vozila, teretni i putnički program. Moderno uređena autobuska stanica, domaće i međunarodne linije za Srbiju, Hrvatsku, Austriju i Sloveniju. U čijem sklopu se nalazi i kafić za ugodan boravak kako u dnevnoj varijanti, tako i u noćnom ambijentu. Kompanija Ars Info, benzinska pumpa Transit 052-428-540, špilja 052-448-155. Tehnički pregled 052-225-212. Biletarnica 052-225-213. Kompanija Ars uvijek misli na vas. Dobro veče, poštovani gledaoci, pratite novosti. Predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nenad Stevandić rekao je da očekuje da će predstojeća posebna skupštinska sjednica o izboru vlade Srpske proteći u demokratskoj atmosferi i u skladu sa najvišim parlamentarnim standardima. Na predstojećoj posebnoj sjednici Narodne skupštine trebalo bi da bude izabrana nova vlada, čime bi bilo okončano formiranje vlasti u Republici Srpskoj, što je izuzetno značajno za nastavak funkcionisanja Srpske, istakao je Stevandić. On je naveo da bi nakon ove sjednice, koja je zakazana za srijedu 21. decembar, trebalo da bude održana još jedna posebna sjednica o izboru radnih tijela Narodne skupštine. Stevandić je potvrdio da bi do kraja godine trebalo da bude održana još jedna sjednica na kojoj će poslanici razmatrati prijedloge zakona koje je vlada utvrdila u ovoj godini. Za 275.000 penzionera Srpske u ovoj godini su penzije povećane za 14% i to je najveći rast u okviru jedne godine. A već od januara slijedi redovno i procentualno najviše do sada usklađivanje i rast penzija od 13% do 15%, izjavio direktor Fonda penzijskog invalidskog osiguranja Mladen Milić. Od početka primjene važećeg zakona o penzijskom invalidskom osiguranju, počeo od 2012. godine do danas, imali smo ukupno 18 povećanja penzija, 6 redovnih godišnjih usklađivanja i 12 vanrednih povećanja. A kada se saberu svi procenti, nominalno je to 44,53%, a efektivno ili stvarno povećanje 54,73%, rekao je Milić. On je dodao da je u ovoj godini dva puta bila jednokratna isplata po 100 maraka za sve penzionere, za što je vlada Republike Srpske izdvojila oko 55 miliona maraka. Milić je podsjetio da je redovno godišnje usklađivanje penzija u januaru ove godine bilo po stopi od 3,36%, a vlada je paralelno donijela odluku i o vanrednom povećanju penzija za 0,64%, čime je obezbiđeno povećanje penzija od 4%. Milić rekao da fond PIO godišnje zaprimi između 25.000 i 28.000 zahtjeva za ostvarivanje prava na penziju i ponovni obračun. Od početka rada Fonda solidarnosti za dijagnostiku i liječenje oboljenja, stanja i povreda djece u inostranstvu duša djece, odobreno je 826 rješenja za 504 djece, za što je izdvojeno oko 20 miliona maraka.
Samo u ovoj godini odobreno je 256 liječenja za dijagnostiku i liječenje 184 djece u inostranstvu, za što je izdvojeno 3,8 miliona, a na računima fonda trenutno ima i oko 15 miliona maraka. Direktor fonda Jasminka Vučković navela je da je fond sa radom zvanično počeo u januaru 2018. godine, a budžet se od tada puni redovno. To što su prilivi od plata građana konstantni potvrđuje da stanovnici imaju povjerenje u Fond solidarnosti. Svoje obaveze uglavnom izmiruju lokalne zajednice, neke bez dana kašnjenja, a druge poravnavaju račune na kraju godine, navela je Vučkovićeva. U klinike širom svijeta o trošku ovog fonda djeca uglavnom odlaze na genetska ispitivanja, ali i zbog onkoloških oboljenja i ortopedskih anomalija. Zbornik Kad prošlost progovori Kozara 80 godina kasnije, od 1942. do 2022. koji sadrži stručne radove istoričara i publicista i brojne fotografije i dokumente o stradanju naroda Kozare u Drugom svjetskom ratu, predstavljen je protekle subote u Gradišci. Priređivač, jedan od autora, Zoran M. Kos, rekao je da je ovaj zbornik rađen povodom obilježavanja 80 godina od združene ustaško-njemačke ofenzive na Kozari. Na ovaj način se pokušavaju otvoriti nove teme i doći do istine o velikoj tragediji koja se zove Kozara. Jedan dio tih pitanja je otvoren i očekuju se neki novi zbornici i autori koji će dati još odgovora tim dešavanjima, istakao je Kos. Recenzent zbornika i jedan od autora, istoričar Veljko Đurić Mišina, rekao je da je ovaj zbornik za čitanje i komentarisanje i da na neki način inicira potrebu da Srbi razgovaraju o tome šta je bilo i zašto se desila ova velika nacionalna tragedija. Na promociji su govorili i drugi autori radova u zborniku, istoričar Memorialnog muzeja na Mrakovici Boris Radaković i dr. Radoja Racanović iz Gradiške. Zbornik će nakon Gradiške biti predstavljen u Kozarskoj Dubici, Prijedoru i Banja Luci, sredinama čiji su stanovnici najviše stradali u ofanzivi na Kozari 1942. godine. Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske isplatilo je danas 2.324.814 maraka po osnovu premije za mlijeko za novembar. Ova sredstva isplaćena su posredstvom Agencije za agrarna plaćanja Republike Srpske. O narednoj uplati javnost će biti blagovremeno obaviještena. U susret predstojećim praznicima danas je počelo ukrašavanje grada i postavljanje prazničnih ukrasa. Prvo je ukrašena Svetoslavska ulica, a do sutra će nakit biti postavljen i u užoj gradskoj zoni. Poslove ukrašavanja vrše preduzeće Đukanović i Elmont, a koristi se nakit iz ranijih godina. Saznajemo Darijana Babića, načelnika odeljenja za stambeno-komunalne poslove opštine Kozarska Dubica. Božićne i novogodišnje dekoracije, pored glavne ulice, bit će postavljene i ulici Vojvode Putnika, te dijelu ulica Majora Milana Tepića i Vidovdanske. Kao i ostali osnovci, školsku priredbu sa muzikom, plesom i recitacijama u čast proslave Svetog Nikole pripremili su i učenici osnovne škole Vuk Stefanović Karadžić. Priredbe su održane u centralnoj školi i u područnoj školi u Demirovcu. Ispred opštinske uprave, koja je obezbijedila paketiće za 54 prvačića, školu su posjetili načelnik odjeljenja za privredu Slobodan Premasunac i šef odsjeka za društvene djelatnosti Aleksandar Vlajnić. Ovo je bila prilika i da se direktorica Ljiljana Stojičić-Torbica zahvali svim učenicima koji su učestvovali u akciji Jedan slatkiš, jedno dijete, u okviru koje je napravljeno 40 paketića za učenike lošijeg materijalnog statusa. Udruženje mladih Promete je protekle subote održalo sastanak na kome su sumirali dosadašnje rezultate, razgovarali o budućim planovima i aktivnostima udruženja. Na sastanku su konstatovali da je tekuća godina za njih bila puna izazova, ali da su uspješno realizovali sve zacrtane ciljeve. Ovu godinu smo započeli sa registracijom udruženja, zatim širenjem članstva, a nakon toga i aktivnostima i projektima. Od književne večeri do ekokoncerata i ekoloških aktivnosti, čišćenja obale rijeke Une, sadnje drveća, panel diskusije na temu značaj životne sredine u Sjeverozapadnoj Republici Srpskoj, Bosni i Hercegovini. Također je uspostavljena saradnja sa drugim udruženjima i organizacijama iz našeg grada i iz drugih sredina, a bilo je i učestvovanja na seminarima i edukacijama za mlade saopšteno iz udruženja. U narednoj godini nastojaće učvrstiti odnose sa drugim udruženjima kako bi zajedničkim snagama uradili još više za grad.
Planiraju realizovati projekte kao što su uređivanje igrališta i organizovanje radionice za mlade, pokrenuti različite inicijative o poboljšanju života u Kozarskoj Dubici, organizaciji plesnih i dramskih pozorišnih sekcija, organizaciji kvizova za mlade, ekološkim aktivnostima, organizaciji koncerata i književnih večeri lokalnog karaktera, gdje bi mladi dobili šansu da pokažu i predstave svoje talente i umijeće kao i na jačanju udruženja. Turistička organizacija opštine Kozarska Dubica u saradnji sa Udruženjem vinara i vinogradara Republike Srpske organizuje treće vinske susrete u našoj opštini. Ova manifestacija održit će se u hotelu Cepta 28. decembra sa početkom u 17 časova. Učestvuju vinarije Crveni Brijeg i Gala iz Banja Luke, vinarije Đurđić i Fazan iz Prnjavora, Dalmati iz Laktaša, te Panić i Banjac iz naše opštine. Sve prisutne zabavljaće orkestar Nesanica, cijena ulaznice 10 maraka. Manifestacija ima i humanitarni karakter, jer sav prihod od prodaje ulaznica biće doniran u humanitarne svrhe. U organizaciji javnog preduzeća Centar za informisanje i kulturu Kozarska Dubica u izvođenju dramskog studija Artist, koji djeluje u sastavu Srpskog prosvjetnog i kulturnog društva Prosvjeta, u subotu 24. decembra, biće upriličena novogodišnja predstava pod nazivom Vilinska zbrkolija. Sa ovom novogodišnjom predstavom za naše mališane završavamo kulturne aktivnosti u našoj organizaciji za 2022. godinu. Tradicionalno organizujemo ovakav događaj na kraju godine i radujemo se što će upravo ovo posebno mjesto biti rezervisano za naše najmlađe, ali i najvrijednije članove društva, izjavila je Dijana Kondić, direktor Centra za informisanje i kulturu, i pozvala sve zainteresovane da prisustvuju ovom kulturno-umjetničkom događaju. Predstava počinje u 19 časova, cijena ulaznice je 5 maraka. Srpska pravoslavna crkva obilježava danas Svetog Nikolu Čudotvorca, Nikodan, upomen na dan kada je ovaj svetac okončao ovozemaljski život 343. godine nove ere. Najveći broj njegovih čuda koje je činio za ovozemaljskog života vezana su za putovanja, naročito za spasavanje moreplovaca iz oluja i magle. Ovom prazniku posebno se raduju djeca koja uoči Svetog Nikole ostave čizmicu u koju se potajno ostavljaju pokloni. Običaj potajnog ostavljanja poklona vezan je za život Svetog Nikole, jer on dobročinstva i milosrđa nikada nije činio javno. Sveti Nikola slavi se u vrijeme božićnog posta, pa vjernici pripremaju isključivo ribu i drugu posnu hranu. Slijede servisne informacije. Tokom jučerašnjeg dana i prošle noći hitnoj službi Doma zdravlja pomoć ljekara zatražilo je 38 lica. Temperatura vazduha u našem gradu danas je iznosila 0 stepeni Celzijusa, a relativna vlažnost vazduha 82%. Donosimo najave sportskih susreta na novogodišnjem turniru u malom fudbalu za sutra 20. decembar. 18:30, restoran Bulevar, Rudarsko-tehnološki zavod PD. U 19:10, Spahić 10, Rudarsko-tehnološki zavod PD. U 19:50, restoran Bulevar, Spahić 10. Ulaz je 2 marke, s tim da su od plaćanja ulaznice oslobođene djeca, učenici osnovnih škola i pripadnice ženskog pola. I bile su novosti, poštovani gledalci, hvala vam za pažnju i ostanite uz naš program. Kompanija Ars. Moderno opremljene benzinske pumpe na tranzitu i u špilji sa sadržajima koji će u potpunosti ispuniti sve potrebe vozača putničkih i teretnih vozila. Aktuelno, akumulatori Vesna, Tesla, Topla i Topline. Gume Sava i Kelly, Permant i Antifriz po akcijskim cijenama, Autokozmetika. Širok izbor ulja i maziva domaćeg brenda, rafinerije ulja Modrića, Shell, Castrol i Elf ulja. Sve vrste motornih goriva, novo Eurodiesel Max Power, poboljšava rad motora, smanjena potrošnja goriva, plin, kućna dostava lož ulja. Osvježenje uz veliki izbor pića i hrane, gotovih jela, pizza i jela sa roštilja potražite u restoranu benzinske pumpe na tranzitu. A na dohvat ruke nalazi se savremena automatska praonica Ars Car Wash.
tehnički pregled vozila, teretni i putnički program. Moderno uređena autobuska stanica, domaće i međunarodne linije za Srbiju, Hrvatsku, Austriju i Sloveniju. U čijem sklopu se nalazi i kafić za ugodan boravak kako u dnevnoj varijanti, tako i u noćnom ambijentu. Kompanija Ars Info, benzinska pumpa Transit 052-428-540, Špilja 052-448-155. Tehnički pregled 052-225-212. Biletarnica 052-225-213. Kompanija Ars uvijek misli na vas.